Svi dobro znamo sa koliko ste se problema suočavali u organizaciji ovako velike manifestacije kao što su 50. jubilarne igre, a koje ste vi i vaši saradnici zajedno sa Sportskim savezom Prijepolja izuzetno uspešno organizovali. Verujemo da su svi učesnici igara poneli izuzetne utiske sa ovog takmičenja i druženja, ističu čestitki Šotar i Korica i navode da su i građani Prijepolja tokom igara bili u funkciji velikog gostoprimstva svih takmičara i gostiju, tako da su oni imali osjećaj kao da su kod svojih kuća. U Prijepolje stiglo je i pismo državnog sekretara u Ministarstvu omladine i sporta Republike Srbije, Predraga Peruničića, u kojem je pored ostalog naveo da su ovogodišnje mosi u Prijepolju na najlepši način pokazale svoju tradiciju, ali i gostoprimstvo i kulturni, sportski i turistički potencijal najvećeg grada u Polimlju, u kojem su igre i počele davne 1954. godine. U pismu državni sekretar Peruničić ističe i da zajedničkom saradnjom lokalne samouprave, države i sporta organizovali smo kvalitetne igre koje su u duhu fair playa i poštovanja protivnika, kao i kroz negovanje tradicije i pravih vrednosti sporta, ponovo pokazale da su jedna od najznačajnijih manifestacija. Kroz sport koji je uvek bio važan i ostaće važan, poslali smo poruku zajedništva i sportskog duha i ispričali neke nove priče koje prevazilaze politiku i geografske granice u kojima su svi sportisti pobednici, navodi na kraju državni sekretar Peruničić u pismu upućenom na adresu opštine Prijepolje.